السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazur kaže, danas ću da spomenem Hazreti Abdullaha bin Ar-Rabi, on je Ensarija, to je ashab časnog poslanika koji je učestvovao u bici na Bedru. Hazreti Abdullah je pripadao Benu Abdjar, to je ogranak od plemena Hazrađ. Njegova majka se zvala Fatima bint Amr. On je učestvovao u drugom bejatu na Akbi. Također je imao čast da učestvuje u bici na Bedru, Uhudu i Mauta. On je postao šehid u bici na Mauta. Sljedeći ashab je Hazreti Atija bin Nuveira radijallahu anhu. Učestvovao je u bici na Bedru i ovo su jedine informacije o njemu. Sljedeći ashab je Hazreti Sahal bin Kejs. Njegova majka se zvala Naila bint Salama. On je bio rođak od poznatog pjesnika Hazreti Kaba bin Malik, s njegove očeve strane rođak. Sahal je učestvovao u bici na Bedru i Uhudu i postao je šehid u toku bitke na Uhudu. Svake godine časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi posjećivao mezare šehida sa Uhuda i kad bi dolazio u tu dolinu rekao bi: Esselamun alejkum bima sabertum fe ni'me buk bedar. Ovaj ajet iz sure Ar-Rad počinje sa selamun umjesto esselamun i znači selam vama zato što ste bili strpljivi. Gledaj kako je lijepo krajnje boravište. Hazreti Ebu Bekr, Hazreti Omer i Hazreti Osman radijallahu anhu su nastavili ovu poslanikovu tradiciju da posjećuju mezarje šehida sa Uhuda. Također kad bi Hazreti Muavija dolazio na umru ili hadž i on bi posjećivao mezare šehida sa Uhuda. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi govorio: kako ja želim da sam ja s ljudima s planine. U drugim riječima to znači on je želio da je postao šehid sa ljudima na Uhudu.
Slično kad bi god Sad bin Vakaz posjećivao svoje imanje na jednom selu zapadno od Medine, posjećivao bi mezare šehida sa Uhuda. Nazivao bi im selam 3 puta, pa bi se okrenuo ljudima koji su bili sa njim i rekao: zar nećete nazvati selam onima koji će vam ga odgovoriti? Kogod im nazove selam, oni će mu ga odgovoriti na sudnjem danu. Jednom je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem prošao kraj mezara Musa bin Umeir. Zastao je, pomolio se za njega i proučio sljedeći ajet: Minel mu'minine rijalu sadaku ma ahadullaha alejhi فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. Ovaj ajet znači: među vjernicima ima muškaraca koji su iskreni prema zavjetu koji su dali Allahu i među njima je i onaj koji je ispunio svoj zavjet postajući šehid i među njima je i onaj koji još čeka i oni nikako nisu promijenili svoje ponašanje. Onda je dodao: ja svjedočim da na sudnjem danu Allah će ih smatrati kao šehide. Onda je još dodao da trebate da ih posjećujete i nazivate im selame. Kunem se onim koji ima moj život u svojoj ruci, da će na sudnjem danu oni odgovoriti na te selame. Ashabi časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem su posjećivali šehide Uhuda i selamili su ih i molili se za njih. Sestre od Hazreti Sahal bin Kajs, Hazreti Sukta i Hazreti Umra također su primile islam i bile su blagoslovljene da uzmu bejat od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Sljedeći ashab je Hazreti Abdullah bin Humeir al-Ašđa, pripadao je Benudama, koji su bili pod ugovorom sa Ensarijama. Učestvovao je u bici na Bedru uz svog brata Hazreti Haridž. Također je učestvovao u bici na Uhudu. Njegova supruga se zvala Hazreti Umi Sabit bin Harita i ona je također prihvatila islam. Hazreti Abdullah bin Humeir je bio jedan od nekoliko ashaba koji su čvrsto ostali stojeći na mjestu na Uhudu uz Hazreti Abdullaha bin Džabira. To je mjesto bilo gdje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem postavio. Kad su drugi ashabi vidjeli da su muslimani pobjedili, oni su se razbježali. I tu je ostalo samo nekoliko ashaba. Hazreti Abdullah bin Humeir je stajao i pokušavao da ih savjetuje. Prvo je veličao uzvišenog Allaha i onda im je rekao da trebaju da slušaju Allaha i njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kako god ovi ashabi nisu poslušali i otišli su u velikom broju, samo je nekoliko ashaba ostalo na tome mjestu. Hazreti Abdullah bin Džabir je stajao tu. Kad je Halid bin Velid i Ikrama bin Ebu Džehel vidjeli da je taj propust i to mjesto ostalo samo, na tom mjestu ostalo samo nekoliko muslimana, oni su došli i napali tu grupu. Ovi muslimani su prvo bacali strijele na njih i onda su oni prišli njima i svi su postali šehidi. Hazreti Mirza Bashir Ahmed je napisao u njegovoj knjigi Sirat Hatamun Nebijin u vezi ovog događaja.
On piše, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem uz veliko vjerovanje u uzvišenog Allaha je krenuo prema Uhudu i stavio je svoj kamp na Uhudu. On je postavio taj kamp da je Uhud planina bila iza njih, a Medina je bila ispred, tako da bi zaštitio svoju armiju. Tu je bilo jedno mjesto, kao neki propust na koji je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem pod vođstvom Abdullaha bin Džubeira postavio 50 ashaba da čuvaju to mjesto, da ih ne bi nevjernici napali. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da ovo mjesto se ne smije napustiti i da se otale gađaju strijelama na neprijatelje. I ponavljao je to dosta puta Abdullahu bin Džubeiru i rekao ni u kom slučaju da se ne smije napustiti to mjesto. I ako vide da su muslimani pobjedili, da pobjeđuju, ne napuštajte to mjesto. Ili ako muslimani budu gubili, također to mjesto se nije smjelo da napusti. Na jednom mjestu se spominje u hadisu da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: i ako vidite ptice da trgaju naše mrtvo meso, ne mičite se s tog mjesta dok vam ne bude naređeno. Drugim riječima, dok im poslanik sallallahu alejhi ve sellem ne naredi da se mogu napustiti to mjesto, da to ne rade. Onda kad je zaštitio armiju sa zada, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je postavio svoju vojsku u redove i odredio je razne vođe tih redova. Kad su ashabi koji su bili uz Abdullaha bin Džubeira vidjeli da muslimani pobjeđuju, oni su rekli njemu da napuštaju mjesto i idu da sakupljaju ratni plijen. Oni su tražili dozvolu od Hazreti Abdullaha da ih pusti da se pridruže armiji. On ih je zaustavio i napomenuo im je naređenje časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kako god nisu ga poslušali i počeli su da napuštaju svoja mjesta i rekli su mu da poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije mislio ako su oni sigurni, potpuno nije mislio u tom smislu da oni ne smiju napustiti i otišli su. Oni su rekli, pošto je očigledno da smo mi pobjednici, i zbog toga su i napustali taj propust. Tu je samo ostao Abdullah bin Zubeir i još 5 ili 6 drugih ashaba. Oštro oko Halida bin Valida je vidjelo ovo što se desilo i on je skupio svoje konjanike i odmah je otišao da napadne to mjesto. Ikrama bin Ebu Džehal je također vidjeo i pridružio se. Ove dvije grupe su brzo došle tu i onda su ubili Abdullaha bin Džubeira i ostale ashabe. Sljedeći kojeg ću da spomenem je Hazreti Ubejd bin Aus Ensarija, on je sin Aus bin Malika. Hazreti Ubejd bin Aus je učestvovao u bici na Bedru, tu je zarobio je Hazreti Akil bin Ebu Talib i također je zarobio Hazreti Abasa i Hazreti Naufal i kad je došao ispred časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem sa ovom trojicom koji su bili svezani, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: zasigurno časni melek ti je bio pomoćnik. I tog dana je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu dao titulu Mukarin, što znači onaj koji stavlja u okove druge. U drugom hadisu se prenosi da osoba koja je zarobila Hazreti Abasa je bio Abul Jasir Ka bin Amr. Hazreti Ubejd bin Aus je oženio Hazreti Umejma bint Anuman. Hazreti Umema je također imala blagoslov da prihvati časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da učini bejat, zakletvu sa njim.
Sada ću da govorim u vezi Hazreti Abdullaha bin Džubeira, kojeg sam već spomenuo sa drugim ashabom. On je bio glavni za grupu koji je bio postavljen na Uhudu od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On je također sa 70 ensarija učestvovao u drugom bejatu na Akbi. Učestvovao je u bitci na Bedru i Uhudu i na Uhudu je postao šehid. Hazreti Abul As, koji je bio suprug Hazreti Zeynep, kćerke poslanika sallallahu alejhi ve sellem, je učestvovao u bitci na Bedru na strani neprijatelja i Abdullah bin Džubeir on ga je zarobio. Hazret Mirza Bashir Ahmed Sahib u svojoj knjizi Hatamun Nebijin piše u vezi ovog događaja da je Hazreti Abul As bio jedan od zarobljenika na Bedru i njegova supruga Hazreti Zeynep, poslanikova kćerka, je poslala neke stvari za njegov otkup. Među tim stvarima je bila ogrlica koju je Hazreti Hatidža dala njoj kao vjenčani dar. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem vidio tu ogrlicu, podsjetila ga je na Hazreti Hatidžu. Sa suzama u svojim očima rekao je svojim ashabima: ako želite, možete da vratite Zeynep njene stvari, što su ashabi odmah uradili. Umjesto otkupa, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je sklopio ugovor sa Abul Asom da pošalje Zeynep u Medinu kad se vrati u Meku. Ovako je ova vjernica bila sačuvana od nevjernika, a poslije je i njen muž Abul As prešao na islam i doselio se u Medinu. U toku Uhuda poslanik sallallahu alejhi ve sellem je postavio Abdullaha bin Džubeira i dao mu 50 ashaba da pomognu da zaštite neki propust na Uhudu. Ovi detalji su već bili spomenuti kad sam govorio o Abdullahu bin Humeiru. Ovo detaljnije piše Hazreti Mirza Bashir Ahmed u svojoj knjizi. On kaže da je uz Allahovu pomoć i povjerenje u uzvišenog Allaha poslanik sallallahu alejhi ve sellem krenuo prema Uhudu i stavio je kamp blizu planine Uhud. Planina Uhud je došla iza njegove armije, a Medina je bila ispred njih. Ovako je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem zaštitio svoju armiju sa zada, ali je bio jedan prolaz na koji je on postavio Abdullaha bin Džubeira sa 50 ashaba da štite to mjesto. Strogo je naredio da se ovo mjesto ne smije napustiti i da oni bacaju strijele sa tog mjesta na neprijatelje. Kao što je spomenuto ranije, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao Abdullahu bin Džubeiru da iako vidite da smo pobjedili i da su neprijatelji pobjegli, ne smije se ovo mjesto napustiti. Iako vidite da su neprijatelji nas pobjedili, ovo mjesto se ne smije napustiti. Hazret Barara prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: iako vidite da ptice trgaju naša tijela, ne smijete napustiti to mjesto. Iako vidite i da neprijatelji bježe, ne smijete napustiti to mjesto dok vam ja to ne naredim. Muslimani su pobjeđivali i Bara govori da sam, tako mi Boga, vidio sam nevjerničke žene da bježe. U to vrijeme i žene su dolazile da motivišu muškarce u toku borbi i ashabi su tad vidjeli da žene bježe i tražili su od Abdullaha bin Džubeira da ih pusti da idu da prikupljaju ratni plijen. Hazreti Abdullah bin Džubeir im je rekao: da li ste vi zaboravili naređenje koje nam je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao?
Oni koji su željeli da napuste svoja mjesta rekli su tako nam Boga i mi ćemo ići našim vojnicima i prikupljati ratni plijen. Oni su napustili svoje mjesto i poslije su se morali vratiti jer su vidjeli da su neprijatelji napali to mjesto i da je pobjeda se pretvorila u poraz. Ovo je incident koji Hazreti Bara prenosi kad je poslanik vas zvao iza vas. Ovo je ajet iz sure Al-Imran. Samo je 12 ashaba ostalo uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nevjernici su tada ubili 70 ashaba. U toku bitke na Bedru muslimani su ubili 70 nevjernika, a 70 njih je bilo zarobljeno. Ebu Sufjan je 3 puta uzviknuo da li je Muhammed živ. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije dozvolio ashabima da odgovore mu na ovo. Ovo je bilo kad je Ebu Sufjan vidio da su nevjernici pobijedili muslimane i on je 3 puta upitao da li je Muhammed i dalje živ. Tad poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije dozvolio ashabima da mu išta odgovore. Onda je Ebu Sufjan 3 puta upitao da li je Ebu Kahaf sin, misleći na Ebu Bekra radijallahu anhu, živ, pa je onda upitao još 3 puta da li je Ibn Hatab sin, misleći na Omera radijallahu anhu, živ. Kad nije dobio odgovor, jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem zabranio svojim ashabima da odgovaraju na ovo. Onda je Ebu Sufjan rekao svom narodu, ova trojica vođa su mrtvi. Tad Omer radijallahu anhu se nije mogao da suzdrži i rekao je, o Allahovi neprijatelji, tako mi Allaha slagali ste. Te koje si nabrojao su svi i dalje živi. Onda je Ebu Sufjan rekao, ovo vam je osveta radi Bedra i naći ćete neke koji su izmasakareni, njihovi su nosevi odsječeni i ovo je stanje rata, nekad se pobjeđuje, nekad se izgubi. Niti sam ja ovo želio, niti imam išta protiv ovoga. Onda je Ebu Sufjan počeo da uzvikuje dugo živio Hubul, dugo živio Hubul. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tad rekao, zar mu nećete da odgovorite na ovo? Ashabi su rekli, Allahov poslaniče, šta da mu odgovorimo na ovo? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, recite Allahu ala wa ajal, što znači Allah je najveći, najuzvišeniji. Onda je Ebu Sufjan rekao, mi imamo našeg Boga Uza, a vi ga nemate. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je opet rekao, zar nećete odgovoriti mu na ovo? Ashabi su pitali poslanika kako da mu odgovore. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, recite Allah je naš pomagač, a vi nemate pomagača. Hazreti Muslim Maud je također detaljno napisao u vezi ovog incidenta na Uhudu. Kad su neprijatelji ponovo napali, ashabi su se okupili oko poslanika sallallahu alejhi ve sellem i uzeli su njegovo blagoslovljeno tijelo. Ubejda bin al-Đarah je svojim zubima iščupao željezo koje se bilo zabilo u poslanikovu glavu i tako su njegovi prednji zubi bili iščupani. Poslije toga poslanik sallallahu alejhi ve sellem se osvijestio i onda su muslimani opet počeli da skupljaju svoju armiju. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem odveo svoju armiju na dno planine i tu su zastali. Tad je Ebu Sufjan počeo da uzvikuje da je Muhammed bio ubijen. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije dao svojim ashabima da odgovore na ovo jer je njegova armija bila dosta ranjena i slaba i nije želio da ih izloži novoj opasnosti i novom napadu od neprijatelja.
Kad Ebu Sufjan nije čuo odgovor od muslimanske armije, onda je uzviknuo da su ubili Hazreti Ebu Bekra i također Omera radijallahu anhu. Tad je Omer htio da mu odgovori da smo mi spremni i da je to laž, ali mu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije dozvolio. Neprijatelji su bili sigurni da su ubili časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i njegovu dvojicu glavnih ljudi i počeli su da uzvikuju ja ulul hubul, dugo živio Hubul. Muslim Maud radijallahu anhu dalje piše isti poslanik sallallahu alejhi ve sellem koji je prešutao njegovu smrt, Ebu Bekra, Omera, lažnu izjavu da su oni poginuli, kad je čuo ove riječi da uzvikuju slogane mnogobožci, on se nije mogao više da suzdrži. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pitao svoje ashabe zašto im ne odgovore na to. Ashabi su rekli: Božji poslaniče, šta da im kažemo? Poslanik je rekao: Allahu ala wa ađel. Recite im da lažu, da je Ubal uzvišeni. Recite da je Allah onaj koji je jedan i nema partnera, da je on časni i najuzvišeniji. I ovako im je dao do znanja svim ovim neprijateljima da je on živ. Ovo je obeshrabrilo neprijatelje, iako je muslimanska vojska bila vrlo mala i vrlo povrijeđena. Oni nisu imali hrabrosti da napadnu ponovo i vratili su se zadovoljni sa svojim uspjehom. Hazreti Muslim Maud dalje komentariše ajet iz Kur'ana. Fel jahzarillezine yuhalifuna an amrihi an tusibahum fitnetun au yusibahum azabun alim. Zato neka se oni koji su protiv njegove naredbe boje da ih kušnja ne zadesi ili da ih teška kazna ne stigne. Hazreti Muslim Maud kaže: samo pogledajte, zbog toga što su muslimani bili nemarni prema ovome naređenju i zato što nisu čuvali propust na planini koji je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio Abdullahu bin Džaberu i 50 vojnika da ga štite, da li oni bili pobjednici ili bili gubitnici, da se ne sklanjaju odatle. Pogledajte samo koju su štetu oni doživjeli kad nisu pratili naređenje. Kad su oni vidjeli nevjernike da bježe, oni su počeli da napuštaju svoje mjesto, iako su bili upozoreni od svoga vođe da ne smiju da zaborave na naređenje časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Njihov odgovor je bio da poslanik nije mislio da ako oni budu pobjednici, da ne smiju da se pomaknu sa tog mjesta. Oni su govorili: koju korist mi imamo ovdje da stojimo kad smo mi pobjednici? Muslim Maud dalje govori: vidite kako su oni uzeli svoje mišljenje iznad mišljenja i naređenja časnog poslanika. Jedino je Abdullah bin Džaber i nekoliko ashaba ostalo na tom mjestu. Kad je Halid bin Walid vidio da je to mjesto prazno, pozvao je Amr bin Alas i rekao: imamo priliku da ih napadnemo. Njih dvojica se još nisu bili pridružili islamu u to vrijeme. Oba dvojica generala su sakupili svoje vojnike i napali su muslimane koji su ostali na propustu da čuvaju. I tako su tu svi oni muslimani koji su bili postali šehidi. Tih nekoliko muslimana nije moglo da se odbrani ovim nevjernicima, a i ostali muslimani koji su slavili pobjedu i bili su svi
raštrkani po polju, nisu imali dovoljno vremena da se skupe i formiraju u redove. Možda samo oko 20 ljudi je bilo oko časnog poslanika i oni su se borili protiv neprijatelja, ali u jednom trenutku poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ostao sam i nekoga je pogodio kamenom i ekseri iz njegovog štita su probali njegovu lobanju i on se tu onesvijestio. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je upao u neku rupu. Kao što je već spomenuto da je jedan od ashaba čupao svojim zubima taj štit i da je izgubio svoje zube. Neki nevjernici su iskopavali te rupe i onda su ih pokrili travom, tako da su to bile neke zamke. I kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem upao u tu rupu, još nekoliko ashaba je bilo ubijeno i oni su pali na blagoslovljeno tijelo poslanikovo. Onda su muslimani došli, kad su nevjernici počeli kad su saznali, kad su oni rekli da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio ubijen, oni su se povukli i tad su ashabi došli i oni su izvadili poslanikovo tijelo. Kad su izvedeli poslanika sallallahu alejhi ve sellem od tale, poslije kratkog vremena on je došao sebi zato što je bio izgubio nesvijest i naredio je da idu i da sakupe muslimansku vojsku. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio njegovoj armiji da se povuku u dolinu planine. Razlog zašto se ovo desilo muslimanima je bilo radi nekoliko ljudi koji nisu poslušali. Iz ovoga Hazreti Muslim Maud izvlači zaključak, vrlo poučan zaključak. Na ovo svi moramo da obratimo veliku pažnju. Razlog zbog čega muslimanska armija je na Uhudu poslije pobjede doživjela ovaj poraz jeste radi nekoliko osoba koje nisu poslušale naređenje časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, već su radili prema svom mišljenju. Hazreti Muslim Maud govori dalje. Da su muslimani pratili naređenje časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kao što otkucaj prati srce i da su to uradili i poštovali njegovo naređenje, pa čak i da cijeli svijet trebao je da izgine, onda ovo se nikad ne bi desilo. Ali ovi neki ljudi su uzeli svoje mišljenje, uzeli su sebi za pravo i oni su napustali taj prolaz koji je bio vrlo, vrlo važan da se sačuva. Hazreti Muslim Maud dalje govori da u ovom ajetu muslimani imaju pouku da ne mogu da rade ništa protiv onoga što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio. Ne možemo uzimati svoje vlastite interpretacije nečega i svoje mišljenje. Moramo da ovo uzmemo kao pouku, jer kao što vidimo, kazna može da nas stigne. Onda dalje govori, ako želimo da postignemo uspjeh, onda moramo ili da sjedimo ili ustajemo samo prema jednom naređenju poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dok god ovako ne budemo radili, nećemo biti uspješni. Islam će i dalje da ostane, ali Božja ruka će stići one muslimane koji rade protiv vjere. Hazur kaže, ovo je današnjica muslimana. Božja ljubav, izgubili su Božju ljubav, nije više sa njima. Oni su počeli da interpretiraju na razne načine i tumače u vezi obećanog Mesije i oni ga ne prihvataju.
i radi toga možemo da vidimo da stanje muslimana je vrlo loše. Ovdje je velika lekcija i za Ahmedi muslimane. Poslije, kad ste prihvatili obećanog Mesiju alejhi salama, trebate da pokažete totalnu poslušnost. Drugim putem nećete biti uspješni. Zbog toga svaka osoba treba da preispita standard svoje poslušnosti prema vjeri. U prvom spominjanju ovog događaja bilo je preneseno da je Ikrama bin Ebu Džehal bio sa Ebu Sufjanom, a u drugom prenosi se da je Amr bin al-As bio taj koji je napao. U drugim hadisima se spominju još neka druga imena, pa je ovo bilo istraženo detaljnije i u mnogim historijskim knjigama postoje dokazi da je bio Ikrama bin Ebu Džehal sa Halidom bin Walidom. Ali također postoje dokazi koji su zapisani da je Amr bin al-As bio taj. Uglavnom, kada je Halid bin Walid napao taj propust na planini, spomenuto je da je Ikrama bin Ebu Džehal ga pratio i napao sa njim. Ako pregledamo sve ove dokaze, možemo da vidimo da je tu bio i Ebu Sufjan, i Amr bin al-As i Ikrama Ebu Džehal u tom napadu. Na ovaj način ćemo izbjeći kontradikciju u hadisima. Događaj o smrti Abdullaha bin Džabera je sljedeći. Kada su napali neprijatelji, on se borio sa njima, gađaju je sa strijelama. Kad mu je nestalo toga, počeo je da se bori sa svojim kopljem. Kad je i koplje se slomilo, onda je uzeo svoj mač i borio se protiv njih, dok ga Ikrama bin Ebu Džehal nije ubio. I tu je on postao šehid. Kad je pao na zemlju, neprijatelji su kasapili njegovo tijelo na najgori divljački način, da su i njegova crijeva ispala iz njegove utrobe. Jedan ashab govori u kakvom je stanju tad bio. Njegovo ime Habab bin Džubeir, kaže kad su ponijeli Abdullaha bin Džubeira, on ga je nosio za ruke, a drugi ashab za noge. Rekao je, ja sam skinuo svoj turban i zamotao oko stomaka. Pošto su neprijatelji bili vrlo blizu i u kakvom je on stanju bio, ovaj ashab govori da se sad smijao, sad sam zaspao, sad sam plakao. On kaže, kad su prišli blizu neprijatelja, da se njegov turban odmotao i da su crijeva od Abdullaha počela da ispadaju. Možete da zamislite u kakvom je on bio tad mentalnom stanju. I kaže, kad je neprijatelj pošao da ga udari sa kopljem, tad je on zaspao i tako ga je Allah spasio da ne pogine. On kaže, poslije kad se je probudio, oni još neki ashab su odnijeli Abdullaha bin Džubeira niže planine i nije imao ništa drugo osim svoga luka da iskopa mu mezar. I rekao je da nije htio da ošteti uže na luku, pa je to skinuo i počeo je i iskopao je mezar za Abdullaha bin Džubeira i tu su ga sahranili. Hazur kaže, baš kao što je Abdullah bin Džubeir i ovih nekoliko ashaba koji su ostali na Uhudu pokazali potpunu poslušnost
poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i njegovom naređenju da uzvišeni Allah podari i nama da budemo ovako poslušni i da Allah omogući da mi budemo primaoci njegovih blagoslova. Hazur kaže, poslije džuma namaza ja ću da klanjam dženazu u odsustvu gospodinu Nadiru Al-Husniju iz Kanade. Preminuo je 20. decembra u 85. godini života. Ovaj čovjek je bio vrlo pobožan, vrlo skroman čovjek. On je bio primjer finansijskom žrtvovanju i elhamdulillah bio je musi. On ostavlja iza sebe sina i suprugu. Njih obadvoje nisu Ahmedi. Njegov otac je bio Abdul Rauf al-Husni, on je potpisao bejat 1938. godine, poslije njegovog brata Munira al-Husnija. Abdul Rafi sahib je bio također pobožan i dobar čovjek. Njegova još jedna osobina je bila da nije mnogo govorio. Kad je Hazreti Muslim Maud posjetio Siriju, on je jednu večer posjetio gospodina Abdullaha Raufa al-Husnija i njegovu kuću i tu je večerao. Gospodin Nadir al-Husni je imao dosta kvaliteta kao njegov otac i bio je vrlo povezan sa džematom i poslušan. Amir Kanade, to jeste glavni za Ahmedija džemat u Kanadi, piše da gospodin Nadir, kada je Bejtul Islam džamija bila otvorena, vozio bi svake sedmice 4 sata u jednom pravcu da klanja džuma namaz. I on kaže, često bi mu govorili da se ne vraća isti dan, ali bi on nama uvijek dao neki razlog, a to je bilo da ne želi da džemat ima ikakvih obaveza što se tiče njega i vraćao bi se istog dana svojoj kući. On je ovo nastavio do zadnje bolesti, do zadnji put kad se razbolio, i on je također bio muezin u Bejtul Islam džamiji i učio ezan na specifičan način gdje bi svi prisutni bili dotaknuti njegovim emocijama u tom ezanu. Njegova supruga Sumija, gospođa Sumija piše, ona nije Ahmedi muslimanka, piše da uzvišeni Allah podari mu boravište u džennetu. Bio je vrlo dobra, iskrena, povjerljiva osoba za svoju porodicu, a također i za džemat. Ona kaže, pružao je pomoć svima. Do same njegove smrti, kad bi god posjećivali jednu gospođu koja nije Ahmedi, prvo bi otišli u market i on bi kupio sve što je potrebno za nju. I to je nastavio do same svoje smrti da radi za nju. Ona dalje kaže da nikad nije vidjela strpljiviju osobu u svojoj bolesti kao što je bio njen muž. Na njegovim usnama bi uvijek elhamdulillah bilo. Bio je vrlo bogobojazan i zahvalan uzvišenom Allahu, uvijek je redovno klanjao svoje namaze i tahadžud i svi koji su ga znali su ga kao bogobojaznu osobu. Gospodin Mutazil Kazak piše, u toku mog boravka u Siriji čuo sam u vezi Nadir al-Husni gospodina. On je bio vrlo pobožna osoba i uvijek je bio veseo. Kad sam razgovarao sa njim, bio sam puno impresioniran koliko je volio hilafet i koliko je volio da se sastaje sa prijateljima u džamiji. On piše, njegova regularnost u namazima bila je primjer za svi u nas. On dalje kaže, kad je on preminuo,
Ja sam bio zadužen kad je njegova supruga i sin došli u Toronto da im pomognem u vezi dženaze i svih tih procesa. Njegova supruga kaže, poslije kad je on preminuo, imaju 3 džamije u tom gradu gdje žive i sve 3 džamije su je pitali u vezi njegove dženaze, gdje će da se održi. Ona je rekla, i ona nije Ahmedi muslimanka, ona je rekla da njegova dženaza će se klanjati u džamiji u kojoj je on klanjao. Ovaj čovjek dalje piše, kad smo spustali njegovo tijelo u mezar, sjetio sam se svoga amidže, hadžije, Sani, Kazaka i zaplakao sam. Kad je on bio u zadnjim danima svog života, bio je puno bolestan, ja sam provodio vrijeme sa njim. On je jednog dana rekao, posalami mi emirul mu'minina i reci mu da ga mnogo volim i da ću ostati lojalan hilafetu do zadnjeg mog daha. Kazak sahib dalje govori, mislim da je on preminuo u vrijeme halifatul Mesih III, ali nije siguran, ali u svakom slučaju ovo su bile njegove riječi. On kaže, kad pomislim na gospodina Nadira, imam isto mišljenje o njemu i koliko je on bio povezan s hilafetom i bio poslušan. 3. maja 1955. godine, kad je Hazreti Muslih Maud posjetio Siriju, on se sastao sa Ahmedi muslimanima iz Sirije i rekao im je da pola stoljeća prije, kad mnogi od vas nisu bili ni rođeni, obećani Mesija je dobio objavu od uzvišenog Allaha da će pobožni ljudi iz Sirije i arapskog porijekla da se mole za tebe. Tako on je rekao da ovaj skup na kojem je on bio sa njima je bilo ispunjenje tog predskazanja obećanog Mesije alejhiselama. Amar al-Miski sahib, koji radi u Tabširu u Londonu, govori da je gospodin Nadir imao vrlo blisku vezu sa Hazreti Čaudri Zafarullah Khanom i on kaže da je on preveo knjigu od Čaudri Zafarullah Khana sahiba na arapski. On je imao vrlo jaku vezu sa džematom i nikad ne bi tolerisao komentare koji su vrijeđali obećanog Mesiju alejselama ili njegove halife. Jednom kad je gospodin Nadir sa svoja 2 brata otišao da izrazi nekome saučešće, tu je bio šejk Albani, poznati šejk iz Sirije, i sa svojim pristalicama, i jedan od njih je počeo da govori vrlo ružne riječi u vezi obećanog Mesija alejselama. Tad je gospodin Nadir skočio i rekao, ako neko želi od vas da stupi u debatu sa mnom, izvolite. Niko od tih, ni taj šejk, i bilo je sa njim više od 15 njegovih pristalica, nije želio da uđe u debatu sa njim, već su počeli da i napali su ih fizički, tako da su neki ljudi koji su došli tu da izraze isto saučešće, su zaustavili tu svađu između. On nikada nije ispuštao priliku da drugima govori o vjeri. I tako kad je završio školu, došao je u Ameriku da studira mehanički inženjering i tu je počeo da razgovara o vjeri sa nekim Jevrejima. Oni nisu imali odgovore za njega i bili su vrlo ljuti i otišli su kod direktora tog fakulteta i žalili su se na njega i rekli su ako ga ne izbaci da će oni slagati nešto puno na njega, tako da je njegov
direktor sa tog fakulteta. Pod njegovim savjetom on je napustio sam taj fakultet i preselio se u Kanadu. Njegova sva pažnja je bila na čitanje knjiga obećanog Mesija alejhi selama i halifa. Također je snimao arapske knjige i onda bi ih slušao. Prevodio je perzijske kaside na arapski jezik. On je upotrebljivao svo svoje znanje da prevodi literaturu džamatsku na arapski jezik. On je bio u timu koji su preveli 5 knjiga, dugo prevodi komentare časnog Kur'ana. On je napisao mnoge knjige u odgovoru na optužbe protiv obećanog Mesija alejhi selama. Jedna od knjiga se zvala Veliki poslanik. On je imao veliku biblioteku i rekao je poslije njegove smrti da sve knjige iz biblioteke budu dodijeljene džematu. Abdul Kadir Odeh Sahib govori da je osoba koja je preminula pisao knjige u vezi džemata i on bi o svom trošku ih objavljivao i štampao. Bio je iskren i uvijek je govorio drugima da se finansijski žrtvuju. Abdurizak Faraz Sahib, koji je misionar i profesor u džamija Ahmedija Kanada, kaže da je ovaj čovjek bio vrlo strpljiv i uvijek je bio zahvalan. U toku zadnjih godina on nije mogao da jede hranu kroz usta. Preko mašine bi dobivao direktno hranu u njegov stomak, ali ovoga nije nikad zaustavilo kad bi mu bilo bolje da putuje i dolazi u džamiju. Kad je situacija u Siriji se pogoršala i mnogi Arapi su počeli da dolaze u Kanadu, uvijek bi vrlo rado išao da ih upozna i uvijek bi im davao savjete da sačuvaju svoju djecu u ovom društvu, moraju ih dovoditi u džamiju i moraju da budu uvijek u vezi sa džematom. Gospodin Šemšur piše da je on slušao hudbe i da bi printao i čitao ponovo. On kaže, često sam bio pozvan da budem njegov gost i uvijek je ustajao sat ili sat i po prije sabah namaza da klanja tahadžud i u njima sam čuo koliko plače i moli Gospodara. Gledao je MTA regularno, jednom kad mu se pokvario MTA odmah je nazvao u džamat da mu se to popravi. Uvijek je molio, o Allahu, učini da dobijem blagoslov preko hilafeta, da uzvišeni Allah mu podari visok status u džennetu i da podari njegovoj suprugi i sinu da uđu u bejat sa obećanim Mesijom i da uzvišeni Allah prihvati njegove molitve za njih. Amin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم